Geometria. Norvik i jezik. Geometri. Norsk. Cirkle. Sirkel. Pravougaonik. Rektangel. Kvadrat. Kvadrat. Piramida. Piramide. Trougao. Trekant. Valjak. Cylinder. Petougao. Pentagon. Paralelogram. Paralelogram. Ugao. Vinkel. Kocka. Kube. Prizma. Prisme. Poluprečnik. Radius. Prečnik. Diameter. Prava. Linje. Tačka. Punkt. Sfera. Kule. Površina. Areal. Pi. Pi. Zapremina. Volum. Kriva. Kurve. Simetrija. Symmetri. Mnogougao. Poligon. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Ikke glem å abonnere på kanalen vår.